prostorije u kojima se nakon 140 godina postojanja još uvek nalazi crveni krst u Čačku su neuslovne i zbog toga je pre skoro deceniju i po pokrenuta izgradnja novog savremenog objekta u ulici Vojvode Stepe. Predsednik upravnog odbora te humanitarne organizacije Milan Draškić se nada da će ove godine taj problem konačno biti rešen. Smatram da to nije učinjeno iz razloga što još uvijek u javno komunalnom proizvjeću Čačak nije priveden kraju projekat koji se tiče toplotnih instalacija za taj objekat. Znači, mi smo prethodno uradili projekat elektroinstalacija, jer je, to su bila dva projektne rešenja koja su nedostajala u okviru tog glavnog projekta. I predpostavljam da kada se uskoro bude priveo kraju ovaj projektni zadatak u strane javno komunalno proizveća Čačak za grejanje, da će onda rukovodstvo grada moći da ima celovitu sliku ispred sebe i da sagleda ukupan iznos sredstava, mada smo mi to onako jednom da kažem aproksimativnom metodom procenili na oko 11 do 12 miliona dinara i moguće je da će ta sredstva biti obezbeđena recimo dopunsk, odlukom o dopunskom budžetu grada Čačač izmenama i dopunama rebalansu. Gradonačelnik Čačka Milon Todorović želi da gradnja tog objekta bude završena u ovoj godini i već postoji nekoliko ideja kako da se obezvedi novac. Želimo ove godine da uh, učestvo u projektu uh, jedne međunarodne organizacije da to konačno stavimo u funkciju. Ako to ne budemo uspeli, do sredine godine učinit ćemo sve da to onda rebalansom ili već iz nekih, nekih drugih sredstava ili po, od pomoći države Republika Srbija taj prostor stavimo u funkciju. Tu se kreće pregračno negdje između 12 i 13,5 miliona dinara da bi se kompletno završio taj objekat. Dakle, unutra instalacije instalacija, instalacije sve ono što je neophodno da bi on bio u funkciji. Ali nam je to u planu sigurno da, da uradimo u, u ovoj godini. Glavni projekat novog objekta Crvenog krsta urađen je 2003. godine kada su Crveni krst Srbije i tadašnja opština Čačak udružili sredstva za izgradnju. Kasnije se odustalo od toga zbog nesporazuma između lokalne samouprave i te humanitarne organizacije. Izgrada je vremenom opustošena, podsjeća Milan Draškić. Pre dve, tri godine u prethodnom skupštinskom sazi u odlukom tadašnjeg rukovodstva grada izdvojeno je, ja mislim, oko 6 miliona dinara za ukrovljavanje i za za zastakljivanje tog objekta da on makar ne bude da bude odnosno da bude sačuvan od dalje devastacije i tu se zastalo dakle sada je potrebno izdvojiti budžetska sredstva kako bi se taj objekat koji stručnjaci procenjuju da se nalazi u fazi završenosti većoj od 80% da bi konačno bio приведен nameni i da bi se tu preselila i narodna kuhinja i sedište Crvenog krsta Čačak ali da se dobije jedan dakle modern i savremen objekat, odnosno restoran društvene ishrane. Novi objekat je predviđen za sedište Crvenog krsta, narodnu kuhinju, pekaru, prodavnicu hrane za socijalno ugrošene građane. Površina zgrada je oko 500 kvadratnih metara i prilagođena je potrebama korisnika. Pored njega je distributivni prostor za kamione nosivosti do 5 tona. Crveni krst Čačak je 14. novembar prošle godine svečanom akademijom obeležio 140 godine postojanja i rada.